بسم الله الرحمن الرحيم. أن أنزل الأمطار وفجر الأنهار وأنبت الأزهار تزخرف الجبال. من أنزل الأمطار وفجر الأنهار وأنبت الأزهار تزخرف الجبال. ذاك العظيم في علا من أبدع الكون سوى سبحان الله وبحمد الله ولا إله إلا الله. قل إن هدى الله هو الهدى وأمرنا لنسلم لرب العالمين وأن أقيموا الصلاة واتقوه وهو الذي إليه تحشرون. رسي الله قوت يديني pravi put i nama je naređeno da gospodara svjetova slušamo i da molitvu obavljamo i da se njega bojimo. On je taj pod kojim ćete biti sakriti. Aktivna islamska omladina Linč. Mi ćemo uz Allahu tebareke ve teala pomoć govoriti večeras o jednom od tih puteva koji vode čovjeka do Allahove milosti, a to je dobročinstvo roditeljima. Koji god čovjek kaže ospane ujutro, a on dobar prema svojim roditeljima, dobročinitelj njima, Allah dželešanu mu otvori dvoje džennetskih vrata da uđe na koja hoće u džennet. A kada dođe na veće veće, a on nepokoran svojim roditeljima, Allah dželešanu mu otvori dvoje džehennemskih vrata. تتبع الشيطان رجيما والصراط المستقيم لا تحد عنه ولا رسالتي ابنة الإسلام والحسب يهامة الطهر والإيمان والأدب. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ به من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فهو المهتدي ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ونبيه ورسوله وصفيه من خلقه وخليله، أدى الأمانة وبلغ رسالة ونصح الأمة وكشف الله به الغمة وجاهد في الله حق جهاده حتى أتاه اليقين. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أحسن الكلام كلام الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. Draga moja i cijenjena braćo, uzvišeni Allah tebareke ve teala gleda na dijela svojih robova shodno njihovom kvalitetu, shodno kvalitetu dijela koja čine, a ne gleda uzvišeni Allah tebareke ve teala na njihovu količinu. Kaže naš gospodar azza ve džel: الذي خلق الموت والحياة ليبلوكم أيكم أحسن عملا.
onaj koji je stvorio život i smrt da bi vas ispitao ko će bolje raditi. Tebarek allazi bi yedihi al-mulk wa huwa ala kulli shay'in qadir allazi khalaqa al-mauta wa al-hayata. Neka je slavljen uzvišeni Allah dželešanu u čijoj ruci sva moć i koji je svemoćan, koji vas je stvorio i koji je stvorio život i smrt da bi vas ispitao ko će od vas ljepše raditi. Draga moja braćo, šerijatsko znanje ukazuje čovjeku kako da dođe do Allahovog dželešanu zadovoljstva i njegovog rahmeta i njegovog riduana najkraćim putem. Kako da zasluži Allahovu dželešanu milost i da ga Allah dželešanu uvede u dženecka prostranstva jednim kratkim i jednostavnim putem. I odavde možemo vidjeti razliku između pobožnjaka i čovjeka učenjaka. Kod pobožnjaka je bitno da ima što više djela, da što više čini, da ima što više namaza. A kod učenih je bitno da ti namazi budu u skladu sa sunnetom poslanika sallallahu alejhi ve sellem, ne gledajući na njihovu količinu i na njihov kvantitet. Bitno je znači da čini ono čime Allah dželešanu zadovoljen, pa makar to bilo i nešto malo od djela. Jer poslanik sallallahu alejhi ve selleme kaže u hadisu koga bilježe Buharija i Muslim i drugi, da su Allahu dželešanu najdraža djela koja čovjek kada ih čini ustraje u njima, pa makar ona bila i neznatna i makar to bila prosta djela, ali da čovjek ustraje u njima i da ih čini na naravno propisani način. Prenosi Ebu Darda radijallahu anhu od poslanika sallallahu alaihi wasallam u predaji koju bilježi imam Tirmizi, Ibn Hibban, Hakim i drugi sa ispravnim lancem prenosilaca, da je Allahov vjerovjesnik alaihi salatu wasalam rekao: fadlul alimi ala al-abid ke fadlil kameri lejlete al-bedri ala sairil kevakib. Kaže, prednost učenog čovjeka nad pobožnjakom je kao prednost mjeseca u punoj, onoga punog mjeseca koji se napuni polovinom svakog lunarnog mjeseca. Kako je prednost, kaže, tog mjeseca nad ostalim sazvježdjima i malim onim zvijezdama koje imaju neznatan sjaj u odnosu na mjesec, takva je prednost učenog čovjeka nad pobožnjakom kod uzvišenog Allaha tebareke ve teala. I u drugoj predaji koju prenosi Ebu Umame, a bilježi je Tabaranija i drugi sa ispravnim lancem prenosilaca, rekao je Allahov poslanik sallallahu alejhi ve selleme: fadlul alimi alel abid ke fadli ala ednakum. Odlika učenog nad pobožnim je kao moja odlika nad najnižim od vas. Uporedite, draga moja braćo, jednog čovjeka od ashaba ili od ummeta Muhammeda sallallahu alejhi ve selleme, shodno tumačenju hadisa, kakav je njegov stepen u odnosu na poslanika. To je nešto malo i neznatno u odnosu na poslanika sallallahu alejhi ve selleme stepen. E takav je stepen kod Allaha dželešanu i tako Allah dželešanu vrednuje i odlikuje i čini razliku između učenih i pobožnih. I došla u jednoj predaji koju je zabilježio imam Tabarani u Mođemu Leusatu i El Bezar u svome Musnedu i drugi sa također dobrim lancem prenosilaca, kaže Sa'd ibn Abi Waqqas da je poslanik sallallahu alejhi ve sellem rekao: fadlul ilmi ehabbu ilayya min fadlil ibade. Sticanje znanja, šerijatskog znanja, mi je draže nego obavljanje ibadeta, nego obavljanje dobrovoljnih ibadeta. Pa je bolje čovjeku da stekne nešto od šerijatskog znanja, da pročita jedan ajet i nauči tefsir tog ajeta ispravno, ili jedan hadis povod objave hadisa, propis koji su vezani za hadis, to mu je bolje nego Allah da zna koliko rekjata da klanja. Jer znanje se vraća čovjeku i vratit će se drugima, uvijek će po njemu postupati. A ibadet koji čini samo se vraća njemu i to ostaje kod njega. Zato je puno vrijednije sticati znanje od samoga ibadeta. Iako čovjek ne treba uskratiti pravo ni jednom ni drugom putu do Allahovog dželešanu zadovoljstva. Draga moja braća,
Kazali smo da znanje čovjeka vodi da dođe do Allahovog dželešanu zadovoljstva kratkim putem, da zasluži Allahovu milost. Mi ćemo uz Allahovu tebareke ve teala pomoć govoriti večeras o jednom od tih puteva koji vode čovjeka do Allahove milosti i može na jedan veoma jednostavan način da zasluži Allahov rahmet i da ima lijepu konačnicu kod svoga gospodara tebareke ve teala. A to je dobročinstvo roditeljima. Tema koju su muslimani danas jako zapostavili, o kojoj treba govoriti i govoriti i govoriti, jer su muslimani danas uskratili pravo svojim roditeljima. I vidjet ćete, draga moja braćo, kroz hadise koje ćemo spomenuti ili ajete ili postupke prvih generacija, vidjet ćete kako su postupali, pa će se onda možda oni od vas koji nemaju svojih roditelja ožalostiti zbog čega njihovi roditelji nisu živi, kada vide način i put kako jednostavno doći do Allahovog zadovoljstva čineći dobročinstvo svojim roditeljima. Prenosi se od kadije Ijasa, kada mu je umrla majka njegova, da je gorko plakao. Pa su ga upitali, zbog čega plačeš? Kaže, kako ne bih plakao, ja sam, kaže, imao dvoje vrata dženetskih otvoreni. Ispred mene su dvoje vrata, majka i otac, to su moji roditelji. To su meni najpreća bića koja su na dunjaluku nakon Allaha tebareke ve teala i poslanika sallallahu alejhi ve selleme. S tim što je Allah dželešanu jeli nije na dunjaluku. To su meni najdraži ljudi i oni su vrata džennetska. I jedna od tih vrata su zatvorena. Moja majka kada je preselila, više nema tih, nema više tih vrata. I bilježi Ibn Abi Šejbe u svom Musannefu, Imam el-Buhari u Ledevul Mufredu sa dobrim lancem prenosilaca, da je Ibn Abbas rekao, koji god čovjek, kaže, ostane ujutro, a on dobar prema svojim roditeljima, dobročinitelj njima, Allah dželešanu mu otvori dvoje džennetskih vrata da uđe na koja hoće u džennet. A kada dođe na veće veće, a on nepokoran svojim roditeljima, Allah dželešanu mu otvori dvoje džehennemskih vrata da uđe u džehennem zbog svoje nepokornosti prema svojim roditeljima. I bilježi Imam Ahmed i Hakim i drugi sa također vjerodostojnim lancem prenosilaca, da je Ebu Darda radijallahu anhu rekao da je Allahov poslanik sallallahu alejhi ve selleme kazao: el walidu awsatu abwabi ahli al-jannah. Otac, to su srednja vrata, odnosno dobročinstvo prema ocu predstavlja srednja vrata dženneta, a u drugoj predaji da to predstavlja majka, da su to srednja vrata dženneta. Allahov robe, ako hoćeš u džennet, onda gledaj kako se ophodiš prema svojim roditeljima. Neće te Allah uvesti u džennet i nema ti dženneta ako nisi dobar sa svojim roditeljima. Na što jasno ukazuju brojni hadisi poslanika sallallahu alejhi ve sellem. Pogledajte samo predaju koju je zabilježio Imam Tabaranija sa ispravnim lancem prenosilaca, da je poslanik sallallahu alejhi ve sellem rekao da je zadovoljstvo Allahovo dželešanu u zadovoljstvu roditelja, a da je njegova srđba u srđbi roditelja. Ko hoće da Allah dželešanu bude zadovoljan sa njim, neka gleda da njegovi roditelji budu zadovoljni s njim također. Inače neće zaslužiti Allahovo dželešanu zadovoljstvo i neće zaslužiti njegovu milost. Kaže uzvišeni Allah tebareke ve teala: وقضى ربك الا تعبدوا الا اياه وبالوالدين احسانا اما يبلغن عندك الكبر احدهما او كلاهما فلا تكن لهما اف. Ako kaže Allah tebareke ve teala, Allah vam naređuje da samo njega obožavate i da svojim roditeljima dobročinstvo činite. Nakon tevhida i ispravnog vjerovanja u Allaha dželešanu, šta je uzvišeni spomenuo ovdje? Nije spomenuo ni post, ni namaz, ni zekjat, nego je spomenuo dobročinstvo roditeljima. I uporedio je Allah dželešanu ibadet Allahu sa dobročinstvom roditeljima. Jako bitna stvar. Bileži Ibn Džerir u svome tefsiru i bileži Ibn Abi Hatim također u svome tefsiru od Mujahida radijallahu anhu da je rekao u tefsiru ovoga ajeta. Kaže, značenje ajeta je Allah naređuje da se samo Allahu, uzvišenom gospodaru, ibadet čini
i da svojim roditeljima dobročinstvo činiš. A kada jedno od njih dvoje kod tebe svoju poznu starost dočekaju, nemoj im kazati uf. Kaže Mudžahid, nemoj im kazati uf. Kada ih budeš, kaže, u njihovoj postelji, kada su nepokretni u postelji, u poznoj starosti, kada ih, kaže, budeš čistio nakon nužde koju obave, nemoj kazati uf. Svoga roditelja da čistiš nakon nužde u tim poznim godinama i poznoj starosti, nemoj mu kazati uf, kao što on tebi nije kazao uf dok te je čistio nakon tvoje nužde kada si bio mali. Pogledajte, draga moja braćo, kako islamski učenjaci tefsire ovaj ajet. A Mudžahid je najučeniji tabin u Allahove Đeršanu knjizi, koji je ponovio Kur'an pred Ibnu Abbasom 30 puta zastajući pored svakog ajeta i pitajući ga. Ibnu Abbas ga je pitao gdje je objavljen ovaj ajet, zašto je objavljen, povodom čega i kakvi su propisi vezani za taj ajet. Svoga roditelja kada budeš čistio nakon nužde u krevetu kad je nepokoran, nemoj kazati uf, jer je to nepokornost kod Allaha. To je kod Allaha velika stvar. Šta je onda sa muslimanima koji je nepokoran svome roditelju od svoga rođenja do svoje smrti? Nikad njegov roditelj nije od njega hajda i dobra vidio, a smatra se muslimanom, a klanja namaz i tako dalje. Kakav namaz ako si Allah, ako si nepokoran roditeljima? Kakav je to namaz? Kome se ti klanjaš? Koga ti obožavaš, a svojom majkom 5 ili 6 godina ne govoriš? Koga obožavaš? Koje si ti vjere i kome ti pripadaš, a oca svoga udaraš ili ocu svome nepokornost činiš? Toga nema u islamu. Islam nas je poučio i Allah tebareke ve teala nas je poučio i poslanik sallallahu alejhi ve selleme i naše prve generacije da se čovjek mora prema svojim roditeljima izrazito lijepo obhoditi. Čak da im ne kaže ni taj izdah, ni taj dah jedan da ispusti. Kaže Ibn Omar da je u arapskom jeziku bilo nešto manje od toga, to bi Allah žalost spomenuo. Ali u arapskom jeziku to je najmanje. E ni to najmanje nemoj kazati. Jer tim najmanjim ti ispoljavaš svoje nezadovoljstvo. A to čovjek ne smije ispoljavati prema svome roditelju. Kaže Ibn Abbas radijallahu anhu, tri su stvari došle u Kur'anu zajedno, spojene i ne mogu se razdvajati. Prva stvar, atiu Allaha wa atiu Rasul, i pokoravajte se Allahu i pokoravajte se poslaniku. I čovjek ne može biti pokoran Allahu ako nije pokoran poslaniku. Druga stvar, wa aqimu salate wa atu zekja, i obavljajte namaz i dajte zekat. Ne može se razdvajati zekat od namaza. I treća stvar, kaže Ibn Abbas, eniskur li oli valideje o ilejen masir, da si zahvalan meni, kaže Allah Đelšanu, da si zahvalan meni i roditeljima svojim. Ne može se razdvojiti zahvalnost između Allaha Đelešanu i zahvalnost roditelja. To se ne smije i ne može se razdvojiti. Onaj ko je nezahvalan roditeljima, tako mi Allah je nezahvalan Allahu Đelešanu. Ne vrijedi mu. Mora biti zahvalan svojim roditeljima. Bilježi Imam al-Buhari u svome dijelu Al-Adabul Mufred, Imam Ibn Rashid u Al-Džamija i drugi, od Tajsale Ibn Mejasa, a ovaj Tajsale tomu je nadimak, a ime mu je Ali. Kaže da je jedne prilike bio sa Neđedat, to je jedna skupina od Havariđija, bio je sa njima, kaže, pa sam, kaže, počinio nešto od velikih grijeha. Kaže, pa sam došao kod Ibn Omara i kazao mu ono što sam počinio. Pa mi je rekao, kaže, imaš li ti majku? Pa je rekao, imam. Kaže, vrati se svojoj majci i dobročinstvo joj čini. Budi lijep prema svojoj majci i lijepo se sa njom obhodi, lijepe joj i nježne i blage riječi govori, kaže, i oprostit će se tvoj gospodar. Zna Ibn Omer, ovaj čovjek počinio grijeh. Ibn Omer hoće da mu ukaže na djelo koje će ga spasiti vatre džehennemske zbog grijeha koji je počinio. Prva stvar koju pita, kaže, imaš li majku, imaš li roditelja? Kaže, imam. Idi svojoj majci dobročinstvo čini, to će te spasiti. Allahove Đelešanu kazne. Šta je to ukazalo Ibn Omeru na put i način da dođe do Allahovog rahmeta i zadovoljstva? Znanje šerijatsko. To mu je ukazalo i znao je Ibn Omer skraćeni taj put da dođe do Allahove Đelešanu milosti. I bilježi također Imam el-Bejheqi u svome dijelu Šu'abul Iman sa dobrim lancem prenosilaca, da je jedan čovjek došao kod Ibn Abasa i rekao mu, kaže, ja sam imao svoju djevojku zaručnicu i, kaže, ona je odbila da se uda za mene, nije se htjela udati.
Udala se za drugog. Kaže, pa sam došao i ubio je. U drugoj predaji kaže, pa sam i ubio njih dvoje. Oba dvoje, kaže, ubio sam ih. Kaže, ima li meni te obe? Ima li meni pokajanja? Kaže, Ibn Abbas, imaš li roditelje? Pogledajte, braću, prvo pitanje, imaš li roditelje, kaže? Kaže, nema. Kaže, idi vrati se onda i pokaj se Allahu Đelešanu i čini ono što možeš od dobrih djela i molim Allah da te oprosti. Kada je otišao, ovaj čovjek pita Alta, to je jedan učenik Ibn Abbasa, pita ga, zbog čega si ga pitao, ima li roditelje? Kaže, tako mi Allaha, ja ne poznajem kraćeg, jednostavnijeg puta da čovjek dođe do Allahovog oprosta i rahmeta i njegovog zadovoljstva i oprosta grijeha od dobročinstva roditeljima. Ne poznajem kraći put, Ibn Abbas ne poznajem kraći put do Allahovog rješanog zadovoljstva od dobročinstva roditeljima. Vidimo, braćo, da ove predaje neminovno ukazuju na obavezu i vrijednost dobročinstva svojim roditeljima. I bilježi ponovo El Bejheqi u Šu'bul Imanu da je jedan čovjek došao kod Ebu Zera i rekao mu, kaže, ja sam ubio čovjeka. Ubio sam čovjeka nepravedno. No međutim, da zlo bude veće, taj čovjek je bio hadžija. Bio je u hramu kada sam ga ja ubio. Pa mu je kazao, Ebu Zer, teško ti se. Ružno si djelo počinio. Kaže, ja ti ne vidim oprosta, ja ne vidim za tebe nade. Ti si takvo djelo počinio, ja ti ne mogu ništa kazati. Šta da učiniš? Da te Allah oprosti. Osim, kaže, jednu od tri stvari da učiniš. Kaže, nema smetnje i nema problema, ja ću učiniti sve što kažeš. Koje su to tri stvari? Kaže mi da učinim jednu od njih. Kaže, možeš li ga, kaže, oživjeti? Kaže, ne mogu, ubio sam čovjeka, kako da ga oživim? Kaže, možeš li biti da ne umreš nikako? Da ne dođeš pred Allaha Đelešanu? Kaže, ne mogu. Kaže, možeš li, kaže, da prokopaš jedan tunel kroz zemlju i da pobjegneš negdje u zemlju? I možeš li napraviti sebi stepenice u nebeske svodove da pobjegneš u nebesa, pa da te niko više ne vidi? Kaže, ne mogu. Onda mi se, kaže, gubi sa očiju. Ne vidim ja za tebe više dobra i hajra. Taj je čovjek izišao i počeo je da plače povišenim glasom. Kada je to čuo, Ebu Hurejre pomislio da je umro neko od njegovih prisutnih i bližnjih, pa ga je počeo smirivati. Kaže, Allahov robe, smiri se, daći ti Allah nagradu, budi čvrst kroz iskušenja i tako dalje. Pa su mu rekli, nije njemu niko preselio od prisutnih, od njegovih bližnjih, već se desilo to i to, ubio je hadžiju. Pa kaže Ebu Hurejre njemu, pita ga Ebu Hurejre, onda kaže, imaš li ti roditelje? Ebu Hurejre ponavlja istu stvar koju je kazao Ebu Zer. Imaš li, kaže, roditelje? Kaže, nema. Kaže, idi, kaže, izađi na Allahovom putu i bori se u džihadu. Kažu, pa je izišao i otišao da se bori u džihadu. Kada je to čuo, Ebu Hurejre pomislio da je umro neko od njegovih prisutnih i bližnjih, pa ga je počeo smirivati. Kaže, Allahov robe, smiri se, daći ti Allah nagradu, budi čvrst kroz iskušenja i tako dalje. Pa su mu rekli, nije njemu niko preselio od prisutnih, od njegovih bližnjih, već se desilo to i to, ubio je hadžiju. Pa kaže Ebu Hurejre njemu, pita ga Ebu Hurejre, onda kaže, imaš li ti roditelje? Ebu Hurejre ponavlja istu stvar koju je kazao Ebu Zer. Imaš li, kaže, roditelje? Kaže, nema. Kaže, idi, kaže, izađi na Allahovom putu i bori se u džihadu. Kažu, pa je izišao i otišao da se bori u džihadu. Vidimo, draga moja braćo, ashabi, kada su savjetovali nekoga kako da dođe do Allahovog rahmeta, kažu, imaš li roditelje? Prva stvar, nemaš roditelja? Hajde, kaže, onda u džihad. Ako nema roditelja, idi u džihad. Pogledajte vrijednosti dobročinstva roditeljima. I ovo je sve, draga moja braćo, uzeto od poslanika sallallahu alejhi ve sellem. Nisu ova ashabi od sebe govorili. Bilježi imam Tirmizija u svome sunenu sa ispravnim lancem prenosilaca da je jedan čovjek došao Allahovom poslaniku i kazao mu grijeh koji je počinio i djelo. Pa mu kaže poslanik, imaš li, kaže, majku? Imaš li majku? Kaže, nemamo, Allahov poslaniče. Dobro, kaže, imaš li tetku? Imam. Kaže, idi vrati se i dobročinstvo joj čini. Idi vrati se svoje tetki. Nemaš majke. Nemaš majke, ali nakon majke tetka dolazi na mjesto majke. Čini dobročinstvo svojoj tetki, pa će ti Allah te barake otala oprostiti to što si učinio i jeli prestup koji si uradio. Pogledajte poslanika sallallahu alejhi ve sellem, braćo, kada se je popeo na onaj
na mimber jednog petka pa kazao tri puta amin. Pa su ga pitala ashabi zbog čega. Kazao je, jedno od toga je bilo, kaže, došao mi je Džibril i rekao, o Muhammede, neka je daleko od Allahove džaršanu nagrade onaj ko dočeka jednog ili oba dva svoja roditelja kod sebe i oni ne budu uzrokom da on uđe u dženet. Pa sam rekao amin. Tvoj roditelj živi pored tebe i ti svojim dobročinstvom nisi učinio da uđeš u džennet, ti si daleko od Allaha dželešanu, nisi uspio, ti si pao na ome dunjaluku, na poligonu ispita, na ome svijetu nisi prošao, a nemaš pravo da ponoviš ispit, propao si i dolaziš takav pred uzvišenog Allaha te barake od tada. Kaže Aisha radijallahu ta'ala anha da je Allahov poslanik sallallahu alaihi wasallam rekao, ušao sam, kaže, u džennet i čuo sam učenje Kur'ana u džennetu. Čuo sam jedan lijep glas koji uči Kur'an. Pa sam upitao, ko je ovo? Kazali su, to je Harise ibn Nu'man. Uči Kur'an. Jedan ashab. Pa su mi kazali, kezakumul vir, kezakumul vir. To je, kaže, Harise ibn Nu'man koji uči Kur'an, kaže, tako vam je sa dobročiniteljima. Tako vam je sa dobročiniteljima. A kažu da je imao majku kojoj je bio dobročinitelj. Tako Allah Dželešanu postupa sa dobročiniteljima. Bilži ima Muslim u svome sahihu da je poslanik sallallahu alaihi wasallam rekao, hajru tabi'in uvejs, uvejs al-Qarni. Najbolji, kaže, tabi'in koji će se pojaviti nakon ashaba je uvejs. Doće vam, kaže, čovjek iz Jemena, kada vam dođe, kaže, molite Allaha Dželešanu da vam dovi, da vam dovu čini kod Allaha Dželešanu. Pa kada je došao Uvejs iz Jemena u vrijeme Omara radijallahu anhu, izišao Omar prvi i kazao mu, jesi li ti Uvejs? Kaže, jesam. Kaže, dovu mi čini. Kaže, o vladaru pravovjerni, zar ja tebi da dovu činim, a ti si taj i taj, ti si onaj za koga je poslanik sallallahu alaihi wasallam rekao da nakon mene ima poslanika, to bi bio Omer, i ti si onaj za koga je poslanik rekao, šeitan kada sretne Omera na putu, bježi na drugi dio puta, i svi fadileti koji govore Omeru, i da ja tebi dovim. Kaže, da, ja sam čuo Allahovog poslanika da je rekao, kada vam dođe u vejs, neka vam dovi. Kaže, on je dobročinitelj prema svojoj majici. Cijelom jednom duštvu čovjek dovi i dobro im čini zato što je dobročinitelj svojoj majci. Pa čak i Omeru, da, čak i Omeru. To je dobročinstvo prema roditeljima. Tako nas Allah tebareke ve teala poučava naš muslimane da se ophodimo prema svojim roditeljima. I nema čovjeku niko preći na dunjalku od njegovih roditelja. Kaže Ibn Mesud radijallahu anhu da je poslanik sallallahu alejhi ve sellem rekao, nakon što je upitan koje je djelo najbolje, rekao je, as-salatu li waqtiha, namaz u pravo vrijeme, da se obavi namaz u pravo vrijeme, potom birrul walidaini, potom el jihadu fi sabilillah, namaz u njegovo vrijeme, nakon namaza dobročinstvo roditeljima, nakon dobročinstva roditeljima džihad na Allahovom putu. Pogledajte kako poslanik sallallahu alejhi ve sellem stavlja ovdje dobročinstvo roditeljima ispred džihada na Allahovom putu, što neminovno ukazuje na vrijednost i obavezu, jer je namaz kada je do njeno vrijeme strogi farz i stroga obaveza. Džihad je farz ljudima u određenim momentima, i onaj ko umre a ne bude svoju dušu nagovarao na džihad, kaže poslanik, umre će kao smrću džahilijeta i paganstva. I šta uz to dolazi? Dobročinstvo roditeljima. Nikako ne može bez dobročinstva roditeljima. Bileži Ebu Davud, ima Mahmed, Ennesaj i drugi, da je jedan ashab, braćo, došao kod poslanika sallallahu alejhi ve sellem i rekao, kaže, dajem ti prisegu na džihad na Allahovom putu i borim se s tobom. Došao sam da iziđem s tobom u vojni pohod, a kaže, ostavio sam svoje roditelje plačući. Plaču zato što sam ja izišao. Pa mu kaže poslanik sallallahu alejhi ve sellem, idi i vrati se i razveseli ih onako kao što si rasplakao. Ne možeš ti izaći sa mnom u džihad i u vojni pohod, a ti ostavio svoje roditelje da plaču, oni nezadovoljni s tobom. To Allah Dželešanu ne prihvata. Idi, kaže, i vrati se, pa ih razveseli kao što si ih rasplakao. Bilježi ima Muslim u svome sahihu da je Ibn Omer jedne prilike izišao iz Medine u Meku, pa je na putu sreo jednog pustinjaka, pa mu je rekao, jesi li ti taj i taj? Kaže, jesam. Pa je Ibn Omer je imao sa sobom konja koga je jahao i mazgu. Pa je mijenjao, jedan put jahao konja, drugi put jahao mazgu. Tako da se jedna uvijek od jahalica odmara. Tako da bi neprestalo bio u putu.
Ibn Omer je istog momenta odvezao jednu od jahalica i dao mu. I skinuo mu je svoju kapu sa glave, pokrivač glave, koji je jako bitan u tim pustinskim žegama, i dao mu je svoj ručak. Pa mu je Nafija rekao, koji je bio sa njim, kaže, zbog čega si to učinio? Kaže, pustinjaci su ljudi koji se zadovolje sa malo stvari. Oni su skromni, ne traže puno. Kaže, tako mi Allaha, kaže, ovaj je čovjek bio, kaže, prijatelj Omara radijallahu anhu, moga babe. On je bio njegov dobar prijatelj. A poslanik sallallahu alejhi ve sellem je rekao, čuo sam, kaže poslanika, da je rekao da je najbolje dobročinstvo da se čovjek lijepo ophodi prema prijateljima svoga oca nakon njegove smrti. Najbolje dobročinstvo. Poslanik sallallahu alejhi ve sellem je ima običaj, kada se nešto zakolje, žrtva neka, kada se prinese, ima običaj da pošalje to prijateljicama Hatidže radijallahu ta'ala anha, da njima pošalje nešto tog mesa. Pa kaže Ajša radijallahu anha, pa sam ja, kaže, osjetila ljubomoru u svojoj duši. Ženska posla, pogodila je ljubomora. Pa kaže, pa sam rekla jedne prilike poslaniku, kaže, o Allahov poslaniče, zbog čega spominješ tu staricu? Mani se je više, zar ti Allah Žeršanu nije dao bolju i ljepšu i mlađu od nje? Pa je rekao poslanik sa osvijem, tako mi Allaha, nikad mi Allah Žeršanu nije dao ni ljepšu, ni mlađu, ni bolju od nje. Kaže Ajša, pa sam, kaže, nakon toga, kaže, nikad mi nije više palo na pamet da je uvrijedim. Poslanik sa osvijem je nastoja da održi lijepe, znači, te kontakte i odnose sa prijateljicama Hatidže, svoje žene. Pa šta je onda sa majkom i sa ocom? Koji su preći od žene? Tako mi Allaha, žena u odnosu na majku i oca ne predstavlja osim jednu malu sitnicu. Ne može se nikada žena staviti ispred majke niti ispred oca. Majka i otac su prvi, na prvom mjestu, i oni imaju sva prava. Apsolutna prava imaju kod čovjeka. Zubeir ibn Awam je imao svoje dva sina. Jedan se zvao Abdullah, a drugi se zvao Urva. Abdullah je prvo novorođenče koje je se rodilo u Medini. Kaže Abdullah, nakon smrti Zubeira, moga oca, godinu dana nisam nikome dovio nego svome ocu. Kada god bi pao Allahu Đelšanu na seždu, godinu dana uvijek bi molio Allahu Đelšanu da oprosti mome ocu Zubeiru. Ne bi ni sebi dovio, ni svojoj ženi, ni svome djetetu, ni svojoj majci, nego svome ocu koji je preselio. A kaže Hafsa, kćerka Urveta, kaže, nisam čula Urveta nakon smrti njegovih roditelja nikada, kaže, da je učinio seždu, a da nije zaplakao na seždi i kazao, gospodaru moj Zubeir, gospodaru moj Esma, oprosti im, gospodaru moj, i plakao mi na seždu moleći Allaha Đelšanu da im oprosti. Pogledajte, draga moja braćo, El Fadla ibn Jahju, jednog islamskog pobožnjaka i učenjaka, kojega su jedne prilike nepravednici zatvorili u zatvor skupa sa njegovim ocom. Njegov otac je imao posebnu alergiju i nije se mogao abdestiti hladnom vodom. Taj Fadl ibn Jahja je tražio za svoga oca Jahju, je tražio od stražara malo drva da mu ugrije vode da se može abdestiti. Pa je odbio. Nije im dao drva da ugriju sebi vodu. Pa je njegov otac zaspao. No međutim, kada Allah Dželešanuhu da čovjeku zdrav razum i kada mu da bogobojaznost, onda mu i otvori načina i puta da bude dobročinitelj prema svome roditelju. Kada je njegov otac zaspao, šta je učinio taj El Fadl ibn Jahja? U zidu je bila ona svijeća koja je osjetljivala tu zatvorsku ćeliju. Pa se popeo do tog sirađa i do te svijeće koja je gorla, koja je bila u zidu. Pa je uzeo tu posudu u kojoj je bila voda i cijelu noć je okretao da bi nešto od te toplote došlo do te posude. Da bi se voda bar malo smlačila. Pa je ujutru njegov babo ustao i abdestio hladnom vodom. Pogledajte, draga moja braća, ovaj slučaj. Ko je danas od muslimana spreman da učini dio ovoga svome roditelju? Cijelo večer da provede stojeći i podignuti ruku da okreće tu posudu da bi se ona ugrijala, da bi ujutru moj otac mogao abdestiti toplom vodom. To je dobročinstvo roditelju. Zar nije onaj čovjek došao iz paše koji je imao stoku, kako bilježe Buharija i Muslim, došao na večer i zakasnio, jednog dana okasnio, dok je pomuzao stoku,
da da svoje mlijeko, da da mlijeko roditeljima da piju, oni su već bili zaspali. Kada je došao, našao je svoju djecu da plaču. Djeca plaču gladna, ali nije dao djeci da piju prije roditelja. Nikako. Ne mogu djeca piti prije roditelja. Nije dijete preče čovjek od roditelja. Neka se niko ne zavarava da kaže moje dijete je meni preče od moga babe i moje majke, koji su i onako stari. Nije tako mi Allah. Nije preče. Neka su stari. To su roditelji. Oni imaju kod tebe sva prava, jer su oni bili onim drugim uzrokom i sebebom da ti dođeš na ovaj svijet nakon odredbe uzvišenog Allaha te barake o teala. Desio se jedne prilike slučaj na hađu da je na Arefatu izbio požar. Čovjek je boravio u šatoru sa majkom i ženom i svoje dvoje male djece. Kada je izbio požar, žena se je našla u nedvoumici, odnosno čovjek, žena je već izišla, šta da uradi? Koga da izvuče iz te teške situacije? Pa je uzeo svoje dvoje djece i iznio i napolje. I izišao. Kada se vratio, već je bilo kasno. Njegova majka je već izgorila. Pa je došao kod šeha Ibn Usajmina pa ga pitao o ome slučaju. Kaže, ja sam učinio tako i tako. Kaže, moli Allaha Dželešanu cijeli svoj život da te oprosti. Ti si najveću grešku počinio u svome životu. Nisi ti mogao ostaviti svoju majku, bilo je preče da ostaviš svoju djecu. Majka je tebi preča od tvoje djece i ništa se ne može staviti ispred majke. Koliko god naš razum da nama govorio, pa to su djeca, pred njima je život, ona je stara i tako dalje, to ne vrijedi. To kod Allaha Dželešanu ne vrijedi. Kod Allaha Dželešanu roditelji imaju svoje mjesto koje se ispred koga se ne može ništa staviti. Pa ni žena, ni dijete, ni ništa ispred ne može doći ispred roditelja. عجبت لكل من جهلوا وعن درب الهدى عدلوا عجبت لكل من جهلوا وعن درب الهدى عدلوا ومن لم يصبهن ومن لم يصبهن في العيش في العيش في العيش إلا النوم والكسل عجبت لكل من جهلوا وعن درب الهدى عدلوا عجبت لكل من جهلوا وعن درب الهدى عدلوا ومن لم يصبهم في العيش إلا النوم والكسل ومن لم يصبهم في العيش إلا النوم والكسل إلا النوم والكسل أصل الإسلام أعياني بلاغي عند من جهلوا أصل الإسلام أعياني بلاغي عند من جهلوا فجيل في هوى الشهوات مطبول ومنشغل فجيل في هوى الشهوات مطبول ومنشغل مطبول ومنشغل عجبت لكل من جهلوا وعن درب الهدى عدلوا عجبت لكل من جهلوا وعن درب والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته دربها الأمل كذا الإسلام كذا الإسلام كذا الإسلام معلمنا كذا الإسلام كذا الإسلام كذا الإسلام معلمنا فلا يأس فلا يأس فلا يأس ولا كسل فلا يأس فلا يأس فلا يأس
يأس ولا كسل فلا يأس فلا يأس فلا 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 يأس ولا كسل.